Arheološka istraživanja potvrdila su da se na Sokovcu na lokalitetu Crkvina, pored 360 stečaka, nalazila i pravoslavna bogomolja građena u drugoj polovini 14. vijeka. Njeno postojanje zabilježili su i dubrovački putopisci 1428. godine. U neposrednoj blizini temelja nekadašnje crkve Glasinac, na inicijativu vjernika prošle godine počeli su radovi na izgradnji novog hrama posvećenog Svetom Prokopiju. Narod je video da mi radimo, da mi gradimo i sredstva sama po sebi dolazila. Za godinu dana i nešto mi smo ovo uspjeli da odradimo. Crkva se gradi dobrovoljnim prilozima vjernika iz zemlje i inostranstva. Ljudi pomažu na različite načine, u novcu i radnim akcijama. U našoj crkvi postoji zapisano u Svetom pismu koji je najveći prilog koji je dat u istoriji naše crkve. Veličina priloga se ne meri po novcu, da li je to data neka veća suma, već je bitno da je taj prilog dat od srca. Crkva na Crkvini uz blagoslov mitropolita Dabrobosanskog Hrizostoma gradi se u vizantijskom stilu. Krovni pokrivač jedinstva na ovim prostorima biće od zlatnog bakra. Na ogradnji su angažovani majstori iz Ukrajine. Donatorsko veče za izgradnju crkve Svetog Prokopija na Romaniji biće održano u subotu 2. novembra od 19 časova u sali crkvenoškolske opštine Sveti Đorđe St. Albans. Ulaz i večera su besplatni. Goste će zabavljati Ljubiša Vasiljević i Dušica Grabović. Svi ste dobrodošli.